U industrijskoj zoni Zmič, prema najavama investitora, pored postojećih, očekuje se da tokom godina budu izgrađene još dva proizvodno-poslovna objekta. Do objekta preduzeće iz Jagodine, koji je zakupila francuska firma za proizvodnju industrijskih delova u oblasti precizne mehanike, stiže dovod električne energije, čime se ispunjavaju sve obaveze prema francuskom investitoru. Francuska firma Lobel je zakupila halu u industrijskoj zoni u opštini Paraćin, koja će za početak uposliti neki 20 radnika. Po njihovim rečima, oni su već u toku su nabavke, dakle, opreme za novi pogon, a ukoliko bude sve u redu, izgradit će i halu od 3000 kvadratnih metara, pa će uposliti i daleko veći broj radnika. Što se tiče švedske firme koja planira i razmatra investiranje u tri opštine u Srbiji, Paraćin je među njima u konkurenciji sa dve opštine na jugu, ali najveća prednost opštine Paraćin je što jedina može da ispuni sve uslove koje taj potencijalni investitor traži, među kojima spada i izgradnja proizvodnog prostora. Ukoliko i to prođe sve po planu, firma će takođe investirati u našoj opštini i zaposliće značajan broj radnika. Kompanija Lidl je već kupila zemljište na teritoriji opštine Paraćin i posle izgradnje, odnosno posle izrade građevinske dozvole, po njihovim rečima, izgradit će i proizvodni, odnosno prodajni prostor i takođe će zaposliti značajan broj radnika. Kada je reč o domaćim privrednicima koji u Paraćinu zapošljavaju najveći broj radnika, veliki broj njih je već u procesu ili je već izgradio nove poslovne objekte, tako da i zapošljava, ponavljam, najznačajniji, odnosno najveći broj radnika. Na polju ugostiteljstva, kao najnovija i najsvežija investicija, izdvaja se objekat od preko 1500 kvadratnih metara koji se gradi na Karađorđevom brdu i nakon njegove izgradnje on će uposliti nekih novih 30 radnika. U prilog ovakvim rezultatima govori i nedavna izjava direktorke Nacionalne službe zapošljavanja filijale Paraćin, koja kaže da u Paraćinu već 3 godine unazad postoji trend opadanja nezaposlenosti, a već u prva 3 meseca ove godine se taj broj smanjio za 50 u odnosu na 31. decembar 2017. godine. Ispunivši cilj izdavanjem u zakup praktično svih do sada infrastrukturno opremljenih parcela u zoni, opština Paraćin namerava da nastavi opremanje industrijske i zona za koje su investitori zainteresovani, kako bi dalje kroz mehanizme kojima raspolažu lokalne samouprave stvaralo uslove privrednog razvoja i zapošljavanja, nastavljajući da radi na obezbeđivanju kvalitetnijih uslova života građana, zahvaljujući dobre saradnje sa Kancelarijom za javno ulaganje Vlade Republike Srbije posle završetka projekta apoteke, pripremaju se dugoročni za opštinu Paraćin značajni projekti. Posle izuzetno uspešne 2017. godine, u kojoj je obezbeđen rekordni iznos od preko 17 miliona eura van budžetskih para, a koji će se uložiti u najznačajnije stvari u našem gradu, kao što je zaštita odbrana od poplava, izgrade novih mostova, bit će rekonstruisane osnovne škole u gradu i selima i takođe će biti novac uložen u potpunu rekonstrukciju opšte bolnice u Paraćinu sa svim pratećim objektima. Ove godine nastavljamo istim tempom. Pored navedenih, radi se i na pripremi projektne dokumentacije za rekonstrukciju i dogradnju objekta Centra za socijalni rad, kojim se rešavaju problemi nedostajućeg prostora i obezbeđuju bolji uslovi rada sa korisnicima usluga u oblasti socijalne zaštite.